Situacija je trenutno pod kontrolom. Rudari u svih 8 rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine se ponašaju u skladu sa svim odlukama sindikalnog organizovanja radnika u rudnicima. Štrajka, koji su jednosatnim prekidom rada proveli protekla 2 dana, upozorenje je predstavnicima vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Elektroprivrede Bosne i Hercegovine da se pregovarački proces ove sedmice mora okončati. Rečeno je danas. Nema više analize i pomjeranja od predstavljenog zahtjeva rudarskih sindikata. Povećanje plata za 20% u odnosu na plate koje su trenutno sada prisutne u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine, i uz ispunjavanje tog uslova spremni smo da se od 1.5.2022. godine izvrši aktiviranje kolektivnog ugovora i produži njegovo važenje u određenom vremenskom periodu koji je istekao 30.4.2022. godine. Pomenuti zahtjev lako je obrazložiti. Radnici u rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine traže povećanje plate kako bi njihova kupovna moć barem malo se približila kupovnoj moći koju su imali u decembru 2021. godine, kažu rudari. Rudarski život je težak, težak je to ljep, sa 7 kora. Nije vredovan koliko treba da bude vredovan. Ne, danas smo podniženi za ovu malu platu. Ja prvi kopač kao 1600 zaradi, nema to. To je malo. Poskupljenje je sve otišlo. U dosadašnjim pregovorima bilo je riječi o 8% povećanja na postojeće osnovice plata. Rudari na to ne pristaju. Na zadnjem sastanku pregovaračkih timova uprava rudnika Mrkog uglja Banović i Banovićima iskazala spremnost da to bude 10%, i to je potpuno neprihvatljivo, i mislim da u narednih 48 sati će ovaj proces imati svoj prelomni trenutak i ja vjerujem da će radnici rudnicima uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine zajedno sa sindikatom uspjeti da realizuju taj svoj zahtjev. Opredeljenja čvrsta, odlučnost neupitna, jedinstvo na nikad zavidnijem nivou. I evo vidite danas, da ne vjerujem u uspjeh, možda ne bi ni bio tu danas. Potrošačka korpa u Federaciji Bosne i Hercegovine je 2400 prešla, preko 2400 konvertibilnih maraka. Mi radimo ovdje za mizernu platu nekih 1000 konvertibilnih maraka. A sama poskupljenja januar, februar u tekuće godine su otišla u tačku. I mi sa ovim platama ne možemo i nećemo. Rudnici rudnika Krijeka u Tuzli hoće da rade. Zato im treba obezbijediti minimum uslova kako bi realizovali proizvodne rezultate na nivou koji će biti zadovoljavajući kako po rudnike, tako i po energetski sektor, navodi Husić. Podsjećam da je obaveza svih koji su uključeni u pregovaračke procese da se ovaj problem riješi. U suprotnom, rudari rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine će u ponedjeljak 23. maja stupiti u generalni štrajk.